Plato ispred mesne zajednice ujedno je i ulaz u ambulantu Doma zdravlja, te je popločavanje bilo neophodno. Ista kao je Nenad Marković, predsjednik mesne zajednice Rasadnik. Koristimo ipak ovih par lepih dana, da kažem, sa dnevnim temperaturama. Radi se popločavanje ispred zgrade mesne zajednice, kompletno prilaz te kaskade stavljaju se nove granitne neklizaviće plačice i uređuje se prostor gde je bilo staro zelenilo, tu se stavlja ekipe javnog komunalnog prezeća, postavljaju novo zelenilo. Mesna zajednica Rasadnik organizuje i besplatne pripremne časove za osmake. Čak da smo možda jedina mesna zajednica koja već sedam godina u kontinuitetu organizuje besplatnu pripremnu nastavu za džake osmog razreda i to, to je znači srpske matematika, biologija, hemija, fizika krećemo sad u nedelju 24. decembra, normalno prijavljivanje je moguće i kasnije, tako da pozivam sve, pošto ne važi samo za osmake sa teritorije mesne zajednice Rasenih, nego sa teritorije celog grada Kruševca. Savet mesne zajednice tokom godine organizuje kako za najmlađe, tako i za najstarije brojne programe i manifestacije, a u narednom periodu planuje kompletna rekonstrukcija zgrade mesne zajednice.